Stara skoro 40.000 godina, termalna voda Višegradske banje Vilina Vlas nema konkurenciju ni u modernoj kozmetici. Podmlađuje i sprečava starenje. Zbog svoje ljekovitosti na prostoru bivše Jugoslavije druga je po kvalitetu. Banja je u sistemu zdravstvene zaštite Republike Srpske i biser turističke ponude. Jedna od više terapijskih procedura je i gimnastika u termalnoj vodi na 34 stepena Celzijusa. Ljekovita voda pomaže kod upala kostiju, zglobova, deformiteta, disajnih puteva, neuroloških, kožnih i ženskih oboljenja i brojnih povreda. U ljekovitost vode prije više od dvije decenije uvjerila se i Podgoričanka Ljubinka Gogić. Imam probleme sa kukovima, sa zglobovima normalno, pa malo sad godine, pa malo i sa reumom. Tako da svake godine dođem. 7, 10, 21 dan, česta su pitanja koliko traje rehabilitacija. Ljekari kažu da se za svakog pacijenta određuje posebno u zavisnosti od stanja oboljenja. Ja dolazim godinama ovdje zbog ratnih dešavanja, bio sam ranjen u nogu i meni izuzetno pomaže. Imala sam problema sa kičmom, sa ekstremitetima, krupnim ekstremitetima, zglobovima. Dolazim redovno, znači sad mi je mnogo bolje. Bistra, bez mirisa, prijatnog ukusa za ovu homeotermu vjeruju da nema konkurenciju. Nespecifično nadržajno djeluje na organizam i tu negdje leži ovo podmlađuje, unapređuje zdravlje, što smatramo negdje danas u medicini imperativom da se radi na preventivi, a ne na liječenju. Za ljekovitu vodu čulo se od 1571. godine kada su radnicima koji su izvlačili kamen za izgradnju na Drini ćuprije zarastale rane i ogrebotine. 4 godine kasnije podignuta su dva kupatila koja su i danas biser banjske ponude. Banja je dobila ime po endemskoj paprati Vilina Vlas.